Na današnjem 10. redovnom zasedanju Skupštine opštine Bogatić odbornici su usvojili odluku o programu gasifikacije naselja na teritoriji opštine Bogatić i izbor strateškog partnera, a ovu tačku pojasnio je Teodor Teodorović, zamenik predsjednika opštine Bogatić. On je istakao da je investitor ovog projekta javno preduzeće Srbija Gas, koje je sa izabranim projektantom i izvođačem radova u potpunosti oslobodio opštinu Bogatić učešća u finansiranju procesa gasifikacije. Uvaženo predsjedništvo, poštovani gospodo odbornici, uvaženi mediji i direktori, ja bih samo kratko što se tiče 8. tačke dnevnog reda predlog gasifikacije naselja na teritoriji opštine Bogatić. Na opštinskom veću donijeli smo odluku i ulazimo u ugovor gasifikaciju opštine Bogatić. To i veoma mi je velika je to čast za našu opštinu koja je ušla, jedna od retkih opština gdje ćemo danas doneti odluku i ući u projektovanje kao i samu realizaciju, možda i do kraja godine, ali sigurno početkom sljedeće godine za gasifikaciju cijele teritorije opštine Bogatić. Svako selo u opštini Bogatić će imati gas. Svakako za opštinu Bogatić je prioritet kanalizacija i vodovod. Pošto je bilo u prethodnim par dana na društvenim mrežama reči o tome zašto gasovod, a ne kanalizacija. Samo ću u par rečenica objasniti. Što se tiče kanalizacije, mi smo u završnoj fazi. Ostalo je samo plan detaljne regulacije za salar Stanobarski, i mi smo spremili dokumentaciju i nadamo se da ćemo u oktobru mesecu potpisati ugovor u ministarstvu za početak kanalizacione mreže na teritoriji cele opštine Bogatić. Što se tiče vodovoda, svakako je prioritet za naše građane. Sljedeće nedelje idemo u ministarstvo gde ćemo raditi Crna Bara, Glogovac, Banovo Polje, Salaš i Sovljak. Radimo projekat koji ćemo mi finansirati kao opština. A što se tiče gasovoda, opština Bogatić u svom budžetu neće biti oštećena. Ceo projekat i sve radimo sa javnim preduzećem Srbija Gas. Tako da će sve od projekta do realizacije finansirati Srbija Gas sa njihovim izvođačem radova, mislim Promont, izvođač radova koji će sve sprovesti na teritoriji opštine Bogatić. Svako domaćinstvo će imati mogućnost da se priključi na gas. Razgovarali smo na tu temu, negde između 600 i 700 evra bi će koštati priključak domaćinstva na gas, gde ćemo videti da se to napravi na 36 meseci i u mesečnim ratama na 3 godine da se razvuče i taj priključak. Što za građane opštine Bogatić neće biti velika cifra. A veoma je bitno, pošto ulazimo u razvoj kanalizacije, da imamo i gas za privredu. Svaka ozbiljna opština, ako ima gas, ima kanalizaciju, mnogo je lakše dovesti fabriku i dovesti investitore na našu teritoriju.